Bok, ja sam Maja, a ovo je Baja. Danas vam donosimo savjete kako spriječiti probleme u razvoju velikih i gigantskih pasmina poput Rottweilera, Bernardinca ili njemačke doge. Velike pasmine pasa, one preko 25 kg težine u odrasloj dobi, karakterizira izrazito brz rast, razvoj i brzo nakupljanje tjelesne težine. Uravnotežen rast kostiju i dobivanje mase najbitniji su za pravilan rast i zdrav razvoj lokomotornog sustava. Ako razvoj koštanog i mišićnog sustava ne prati brzinu porasta tjelesne težine, može doći do raznih deformacija u zglobovima, poput X i O stava nogu, displazije kukova i sličnih problema. Pretjerano dobivanje na težini također može dovesti i do pretilosti, dijabetesa, pojave bolesti srca, bubrega i ostalih problema. Kako bi spriječili probleme u razvoju velikih i gigantskih pasmina, štence je potrebno hraniti super premium kvalitetom hrane ili onom biološki prikladnom. S obzirom da štenci velikih pasmina količinski jedu puno, svaki obrok mora biti savršeno nutritivno i energetski izbalansiran. Ukoliko štenci jedu kvalitetno, nisu potrebni nikakvi dodaci prehrani. Ukoliko jedu manje kvalitetnu hranu, potrebno je dodavati vitaminsko-mineralne dodatke poput Beafar Junior Kal ili one s glukozaminom i hondroitinom kako bi pružili potporu opterećenim zglobovima i cijelom organizmu koji je u rastu. Pravilna prehrana kuje tijekom dojenja i graviditeta je isto tako od velike važnosti. Ukoliko kuja unosi dovoljno hranjivih tvari, bit će zdrava i imat će kvalitetno mlijeko, pa će zdravi biti i njeni štenci. Količine bjelančevina, masti, kalcija i fosfora izrazito su bitne tijekom graviditeta. Ako, na primjer, nema dovoljno kalcija da bi se izgradio koštani sustav štenaca, on će se izvlačiti iz koštanog sustava i zubi majke kako bi se ugradio u štence, što će naravno naštetiti kuji. Pravilna prehrana je ključ zdravlja svih nas, pa tako i naših pasa. Obratite pozornost na hranu kojom hranite svog ljubimca, pružite im najkvalitetniju hranu koju možete i omogućite im zdrav i dug život bez čestih posjeta veterinaru. Do idućeg puta, pazite na sebe i svoje ljubimce. Pozdrav!